Finansijska podrška države vjerskim školama, koja će naredne godine iznositi 1.700.000 eura, u skladu je sa zakonom, kazao je pred Skupštinskim odborom za prosvjetu resorni ministar Miomir Vojinović. Odbor je održao konsultativno saslušanje povodom najave otvaranja vjerske gimnazije Sveti Sava, Mitropolije Crnogorsko-Primorske u Podgorici. Nije ovo podrška vjerskim objektima, ovo je isključivo podrška osnivanju i radu vjerske škole. Potrebno je izdvojiti određena sredstva kako bi se stvorili preduslovi da ova vjerska škola od 1. septembra, kako je i najavljeno, počne sa objavljanjem kvalitetne nastave. Iako je saglasna da je riječ o zakonitoj odluci, poslanica URE Božena Jelušić kaže da, pored vrlo nezavidne situacije u javnom školstvu, država ulaže u vjerske škole. U DF-u ne dijele to mišljenje. Vjerujem da su vjerske organizacije dovoljno bogate da doniraju u obrazovanje tamo gdje postoji interes vjernika i pastve da se tu donira. Kao prosvjetnu radnicu jedino mogu da kažem da me obuzima stid da stavljamo ispred potreba javnog školstva finansiranje bilo kojih vjerskih škola. Mislim da uopšte nije, da nam treba mnogo više elemenata u obrazovnom sistemu da se ispravi i u finansijskom i u svakom drugom smislu i da to nema veze sa ovim odnosom prema osnivanju nekih 900.000 eura država će dati za osnivanje i rad gimnazije Sveti Sava, dok će 800.000 eura dobiti medresa Mehmed Fatih u Tuzima. Vojinović kaže da medresa i dalje nema licencu jer kadar nije licenciran, dok je gimnazija u Podgorici prošla Nacionalni savjet za obrazovanje. Ove godine takva podrška školi u Podgorici, vjerskoj školi, sljedeće godine ona će već biti dužna u obavezi da nam dostavi tačan broj učenika. Meni je vrlo jasna pozadina osnivanja medrese Mehmed Fatih, imala sam protiv tada. Zašto taj novac ide vjerskoj školi, a ne javnom školstvu? Kao što danas imam protiv da 1.700.000 ide vjerskim školama. Vjerske institucije bi, zaključuje Jelušić, trebalo da same altruistički pomažu zajednicu, a ne da školske objekte finansiraju državnim novcem.